Sindikat profesionalnih fudbalera Nezavisnost optužio je danas fudbalski klub Novi Pazar za diskriminaciju i mobing četvorice svojih igrača koji su odbili da odu na pozajmice i naveo da je klub igračima uskratio medicinsku njegu. Povodom posljednjih događaja u fudbalskom klubu Novi Pazar, SPF Nezavisnost izražava veliku zabrinutost za četvoricu igrača koji su izloženi diskriminaciji, mobingu i šikaniranju od strane kluba. Fudbalski klub Novi Pazar je 23. septembra saopštio četvorici igrača da neće više trenirati sa prvim timom zbog toga što su odbili da odu na pozajmice, prijetećim tonom da će se vrlo brzo susresti sa velikim iskušenjima, što je kod igrača unijelo veliku uznemirenost i opravdani strah, navodi se u saopštenju sindikata. Kako se navodi, klub je uskratio igračima i medicinsku njegu činjenicom da na njihovim treninzima nema ljekara, kao i činjenicom da, kako stoji, ne rade sa trenerom koji ima adekvatnu pro licencu, čime se na najgrublji način krše radna prava igrača i ugovorne obaveze. Također, sindikat je naveo da je dopisom 23. oktobra pokušao mirnim putem da riješi sva sporna pitanja, a da je iz Novog Pazara stigla potvrda da su četvorice igrača sklonjeni iz tima jer su odbili da odu na pozajmice. Fudbalski klub Novi Pazar je ne tako davno postao klub o kome je negativno izvještavao čitav svijet zbog fizičkog napada na igrača Žarka Udovičića, kada mu je u slučajnici kluba prislonjen pištolj na glavu i nije nam jasno zašto rukovodstvo ponovo izlaže klub i grad sramoti kada svi znamo da je grad Novi Pazar mjesto u kome žive sjajni ljudi, veliki zaljubljenici u sve sportove i prije svega navijači koji vole svoj klub i svoj grad, piše u saopštenju. SPF Nezavisnost pozvao je rukovodstvo Novog Pazara da bez odlaganja vrati četvoricu igrača na treninge, da prestane da krši ugovorne obaveze, da prestane da ih diskriminiše, mobinguje i šikanira, jer će u suprotnom sindikat pokrenuti sve legalne postupke kako bi zaštitio ove igrače. Sindikat je najavio i da će o dešavanjima u fudbalskom klubu Novi Pazar obavijestiti sve igrače i sve relevantne međunarodne sportske organizacije.